Múltipla skleroza. Šta je múltipla skleroza i kako se može tretirati? Danas ćemo govoriti o múltipla sklerozi, skraćeno nazvanoj MS, ozbiljnom neurološkom oboljenju koje pogađa centralni nervni sistem, ali se ispoljava na periferni nervni sistem. Učestalost pojave ovog podmuklog i veoma opasnog oboljenja se sve više povećava širom sveta. Šta je multipla skleroza? Multipla skleroza je autoimuna bolest kod koje imunološki sistem napada zaštitni omotač nervnih vlakana, aksona, poznat kao mijelin. Zbog toga se naziva i demijelinizirajuća neurodegenerativna bolest. Putem aksona odvija se senzomotorna komunikacija između centralnog i perifernog nervnog sistema. Mreža aksona u nervnom sistemu je nezamislivo velika i ogromna. Većina istih, ali ne i svi, imaju mijelinski omotač. Mijelinski omotač je svojevrsno masno tkivo bele boje koje u stvari predstavlja belu masu u nervnom sistemu zbog masivnog prisustva tog omotača u centralnom i perifernom nervnom sistemu. Ovaj omotač omogućava značajno brži i kvalitetniji prenos nervnih signala po celom organizmu. Postoji 6 vrsta nespecijalizovanih ćelija koje celom nervnom sistemu pružaju pomoć i potporu koja je od vitalnog značaja za njegovo postojanje i pravilno funkcionisanje. Smatra se da u centralnom nervnom sistemu čoveka postoji oko 100 milijardi neurona, dok je ukupno višestruko veći broj glija. Mijelinski omotač stvaraju dve vrste neuroglija. To su takozvani oligodendrociti i švanove ćelije. Oligodendrociti u centralnom nervnom sistemu učestvuju u stvaranju omotača više aksona, odnosno na cijelim aksonima, dok svaka švanova ćelija predstavlja jedan delić na perifernom nervnom vlaknu, koji omogućava značajno bržu i kvalitetniju transmisiju nervnih signala po uzlaznim, silaznim, kao i ostalim nervnim putevima. Iz tih razloga, bilo koje oštećenje mijelinskog omotača u većoj ili manjoj meri ometa pravilnu komunikaciju između mozga i ostatka tela. Smatralo se da demijelinizacija zahvata samo oligodendrocite, ali se u zadnje vrijeme prihvata postojanje slične patologije i na perifernim nervima. Postoje i druge veoma ozbiljne demijelinizirajuće bolesti, čak ozbiljnije i od MS-a, kao što su akutni desiminovani encefalomijelitis ADEM, neuromijelitis optika NMO ili Devikova bolest, Guillain-Barré sindrom GBS, hronična inflamatorna demijelinizirajuća polineuropatija CIDP, leukodistrofije i druge. Najpoznatija je ALS, amiotrofna lateralna skleroza, mada se ista ne svrstava u tipično demijelinizirajuće bolesti. Ovom prilikom se osvrćemo samo na multipla sklerozu. Kako se ispoljava MS? Simptomi MS-a veoma variraju zato što skoro svi senzomotorni neurološki poremećaji mogu da se smatraju i tretiraju kao posljedica oštećenja mijelinskih omotača. Najčešći simptomi su umor, problemi sa hodanjem, osjećaj trnjenja ili ukočenosti po celom telu, mišićna slabost, problemi sa vidom,
problemi sa koordinacijom i ravnotežom itd. Multipla skleroza se ispoljava na veoma različite načine. Najpoznatije su takozvane relapsne i remisione vrste MS-a. Pri tome, ispoljavanje relapsa, akutna faza ispoljavanja različitih simptoma, nema nikakvih periodičnih ili tipičnih karakteristika. Može se ispoljavati u veoma dugim vremenskim razmacima, čak i po nekoliko godina, zahvatajući razne delove tela sa veoma različitim simptomima itd. Prilikom remisija povlačenja simptoma, koje mogu da traju i veoma dugo, pacijenti obično nemaju skoro nikakvih simptoma. Retko ova bolest ispoljava se i u nekom progresivno veoma teškom obliku. Medicina nema zadovoljavajuće objašnjenje o uzroku nastanka i razvoju multipla skleroze. Veruje se da je posljedica nastanka bolesti genetika u kombinaciji sa uticajem životne sredine i sl. Dijagnoza MS uključuje neurološke preglede, magnetnu rezonancu, MRI, lumbalnu punkciju i druge procedure. Standardi za postavljanje dijagnoze su bili takozvani diseminacija u vremenu. Simptomi se ispoljavaju više puta i prostoru oštećenja su prisutna na više mesta. Ali se sada sve to posmatra na značajno drugačiji način. Kao i uvek, smatra se da je rana dijagnoza ključna za bolje razumevanje i tretiranje bolesti. Lečenje i tretiranje. Medicina ne raspolaže sa efikasnim lekovima za MS. Predlažu se razne terapije i procedure koje pomažu u kontroli simptoma i usporavaju progresije bolesti. To mogu biti lekovi, fizikalna terapija i razni savjeti o promjeni načina života. Za razliku od toga, naši pristupi i naša praksa postižu veoma dobre rezultate u tretiranju ove bolesti. Naša terapija je personalno prilagođena svakom pacijentu, posebno, i sastoji se od masažnih tretmana i individualne kineziterapije. U tom sklopu, za postizanje boljih, efikasnijih i dugotrajnijih rezultata preporučuje se program integracije svesti, kako bi se uključili i mentalni, emocionalni, a pre svega duhovni potencijali ljudskog bića. Multipla skleroza je složena hronična bolest koja utiče na milione ljudi širom sveta. Međutim, naša praksa pokazuje i dokazuje da naša terapija može da postigne veoma dobre rezultate koji našim pacijentima omogućavaju mnogo kvalitetniji život i pružaju dragocenu pomoć u suočavanju i prevazilaženju ovog teškog bolesnog stanja. Hvala što ste gledali ovaj video. Ukoliko imate pitanja ili su vam potrebne dodatne informacije, slobodno nam se obratite putem telefona, Vibera, Messengera ili na drugi način. U prilogu smo postavili neke linkove za video priloge koji su povezani sa multipla sklerozom. Pogledajte naš sajt www.regenesisjordan.com i YouTube kanal Jordan Regenesis. Zakažite besplatan pregled i konsultacije na telefone +381 61 69 03 298 i +381 11 44 50 616. Za više informacija pogledajte dole navedene linkove.